Visoko sudsko tužiteljsko vijeće konce maja za glavnog tužitelja tužiteljstva Tudanskog kantona izabralo je Tomislava Ljubića. U Ljubićevoj profesionalnoj biografiji su sudačka, advokatska i ombudsmanska praksa, a u jednom od mandata bio je i ministar pravde. Tomislav Ljubić je na ovu poziciju ponovo izabran nakon okončanog petogodišnjeg mandata. Kantonalno tužiteljstvo Tudanskog kantona, odnosno 37 tužitelja i glavni tužitelj zajedno s njima, ali oni su osnovne izrušenja zakona paradigma za najveći broj tušteljstva u Bosni i Hercegovini. Daleko najbolje rezultate ima u odnosu najveći broj. Pa pazite, u zadnje tri godine mi imamo skoro više podignuti optužnice u ovoj oblasti na kojoj građani su posebno senzibilirani, nek sva tušteljstva jednog entiteta. Hapšeni su direktori ministri, državni službenici, nije bilo nedodirljivih. Pred sudovima su dokazivane optužnice za koje su izrisane presude sa zatvorskom sankcijom. Pokrenuta je i istraga, potom podignuta optužnica zbog sumnjina propuste u uz suzbijanju o okoline. Takvih optužnice na ovim prostorima do tada nije bilo. Završen predmet, pravomočno okončan, više je bitno da se pokaže pogubnost propuštanja od strane vlasnika kogoda je, ja državno vlasništvo i ja privatna struktura tog vlasništva, da se ne može prepustiti, narušiti srazmjernost, da se dobije što više para, da se ne ulaže u zaštu ekološke sredine. Suzbijanje korupcije, organiziranog i prirodnog kriminala bit će u fokusu djelovanja i u narednom periodu. radiće će se i na procesuiranju ratnih zločina. Mi na ovom području, barem do sada, ne znamo da li drže neke predmete, u to u BiH nismo imali problema, ovo nije područje bilo ratnih zločina, pogotovo ne njegovog sistematskog činjenja. Ekscesi koji su dogodili u strane pojedinaca koji su takav zločin počinili su došli bez ikakvih problema. Došli su na udar pravde. I ti se predmeti završavaju na korektan jedan način, medsobani i tu, kažem, nikak, do sad nikakvi nije. Šta tamo stoji, mi ne znamo. Ali ćemo raditi, evo, Bosne i Hercegovine očekuje raščavanje te oblasti. I al, govorilo se da će par primjeta doći na ovo područje, on će odmah, u odnosu na naše on će odmah imati prioritet. Da ih se razreši na jedan pravičan način. Znači da tražimo pravdu pred sudom i za svaki taj slučaj eventualnog zločina ako je počinjeno sa ne toga koji bude došao pod udar pravde. Novi i stari glavni tužitelj navodi kako nema sumnje da će 37 kantonalnih tužiteljica i tužitelja uspješno nastaviti pravnu borbu protiv svih oblika kriminala. U tome im pomaže i uvjetni prostor za rad u postojećem objektu, nedavno obnovljenom sredstvima Evropske unije.